Predstavnici kompanije Medipex jučer su poslali zvanično saopćenje u kojem su naveli da odustaju od nabavke vakcina za stanovništvo federacije. Kakve veze ima i ima li uopće kompanija Krajina Group, koja je prošle sedmice podnijela zahtjev za registraciju ruske vakcine protiv koronavirusa Sputnik Agenciji za lijekove Bosne i Hercegovine? U slučaju pozitivnog odgovora agencije, Krajina Group postala bi ekskluzivni uvoznik za Sputnik. Dakle, Medipex bi svakako samo preko njih mogao nabavljati vakcine. Kao jedan od razloga odustajanja od nabavke naveden je i pritisak, politički, javni, od koga nisu precizirali. Da li se iza ovog odustajanja krije nešto drugo? Sigurno ćemo i saznati, ali ono što je najbitnije jeste da vakcine što prije stignu. Nakon nekoliko mjeseci nerada nadležnih, građani federacije su 18. marta konačno dobili potvrdu da je kompanija Medipex, izabrana od strane vlade federacije kao najbolji ponuđač, potpisala ugovor sa Zavodom za javno zdravstvo za nabavku 500.000 doza vakcine Sputnik V. Tada je navedeno kako bi prva isporuka trebala stići za 3 dana. 3 dana su prošla, no vakcine nisu stigle. Medipex je obavijestio vladu i Federalni zavod za javno zdravstvo da dokumentacija iz Rusije još uvijek nije stigla, nakon što je i zadnji rok istekao 23. marta u ponoć, odnosno bankovno jamstvo. Zavod za javno zdravstvo obavijestio je vladu da čeka dalje upute. Međutim, uputa nije bilo, s obzirom na to da su se prvi čovjek vlade i njegova zamjenica nalazili u sudskim klupama. I dok se premijeru i dopremijerki sudilo za pranje novca, firma Medipex odustala je od nabavke vakcina za Federaciju Bosne i Hercegovine. Pravni zastupnici Medipexa izdali su saopštenje za javnost. Određeni mediji su prenijeli informacije koje nije znao niti sam ponuđač, a koje se odnose na izbor, cijenu i rok isporuke. Već tada putem određenih medija plasirana je netačna informacija da je ugovor potpisan i da vakcine dolaze za 3 dana. Objavljivanje informacija da predmetne vakcine trebaju stići za 3 dana od dana potpisivanja ugovora predstavljaju očigledan pritisak na ponuđača i sve učesnike u ovom postupku. Predmetni rok isporuke nikada nije bio definiran kao takav niti u jednom trenutku. Rok za isporuku vakcina je definiran na sljedeći način. Prva isporuka 100.000 doza nakon zaključivanja ugovora i potvrde o prihvatanju akreditiva od proizvođača cjepiva. Rok počinje teći prvi naredni radni dan. Ono što svi uporno zanemaruju jeste činjenica da se zahtjev za otvaranje akreditiva može uputiti banci tek kada sve strane potpišu ugovore. U konačnici, problemi sa nabavkom ruske vakcine počeli su kada je kompanija Krajina Group prošle sedmice Agenciji za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine podnijela zahtjev za registraciju Sputnika V na tržištu Bosne i Hercegovine. U vezi s tim, u saopštenju Medipexa se navodi da ukoliko firma Krajina Group dobije dozvolu za uvoz, postaje zastupnik Sputnika V, te se vakcine više neće moći uvoziti putem interventnog uvoza. Tako je propao još jedan pokušaj nabavke bilo kakvih i bilo kojih vakcina. Zdravstveni radnici u federaciji se i dalje vakcinišu samo doniranim vakcinama, dok građani u sve većem broju odlaze u Srbiju kako bi se vakcinisali. Sve veći su i redovi ispred pokopnih društava. Sve više ljudi umire svaki dan čekajući vakcine, dok oni koji su za to direktni krivci sjede skrštenih ruku. Proizvođač traži da priča sa državom i dalje nema od toga ništa. Evo vidite i sada nam ne ide nabavka cjepiva, imat ćemo problema jer to je tako. Premijer federacije, koji ni u početku pandemije nije bio sposoban nabaviti medicinsku opremu bez pljačkanja građana, u pregovorima oko nabavke vakcina prelazi crvenu liniju i ovaj put, za razliku od prošlog, besramno vrijeđa građane federacije. Da smo mi htjeli glumiti državu, mi bi je nabavili u decembru, ali nije bitno. Da smo mi htjeli glumiti državu, mi bi je nabavili u decembru, ali nije bitno. Da smo mi htjeli glumiti državu, mi bi je nabavili u decembru, ali nije bitno. Nakon ovog fijaska, danas je vlada Federacije Bosne i Hercegovine ponovo formirala novo tijelo koje će biti zaduženo za nabavku vakcina. Tu novu ekspertnu grupu čine upravo oni koji po pitanju nabavke vakcina ama baš ništa nisu uradili. Premijer Novalić, ministar Vjekoslav Mandić, koji se nakon vakcinacije počeo sve češće pojavljivati u javnosti, ministrica za okoliš i turizam Edita Đapo, čije je učešće u ovom tijelu potpuno nejasno, te direktor Zavoda za javno zdravstvo Davor Pehar. Oni će u
narednim danima, nadamo se, za razliku od prethodnih pokušaja, uspješno raditi na iznalaženju rješenja u cilju nabavke vakcina za građane Federacije, za razliku od bošnjačkih političara koji se uprsa busaju velikim patriotizmom, ali puštaju svoje građane da umiru. Milorad Dodik za manji BH entitet uspio je nabaviti vakcine, pa je u RS-u trenutno u toku imunizacija osoba starijih od 60 godina. Dodik je tokom posjete Turskoj kazao da je u COVAX izgubio povjerenje, te da se Bosna i Hercegovina okreće nabavci vakcina od ruskih, turskih i kineskih dobavljača. Pandemija koronavirusa ogolila je sve nedostatke sistema u kojem živimo, ali nabavka vakcina ogolila je svu nesposobnost domaće vlasti da se pobrine za svoje građane. Domaći političari sami priznaju da država ne postoji, a u nedostatku vakcina od decembra prošle godine u Bosni i Hercegovini umrlo je više od 1500 osoba.